Na juče održanom sastanku preduzetnici Smedereva tražili su od lokalne samouprave smanjenje lokalnih komunalnih taksi, izjednačavanje cena usluga komunalnih preduzeća za fizička i pravna lica i da postupak javnih nabavki bude transparentan. Sa gradonačelnicom Smedereva, doktorkom Jasnom Avramović i pomoćnikom gradonačelnika za privredu, investicije i razvoj Prvoslavom Nedeljkovićem postignuti su određeni dogovori. Mislim da ta saradnja je pošla u jednom pozitivnom smjeru. Naime, mi smo sa ovim predlozima hteli da dođemo do jedne kvalitetne saradnje između lokalne samouprave i preduzetništva i naišli smo na jednu pozitivnu atmosferu u gradskoj upravi i ishod tih razgovora je bio i jučerašnji sastanak sa gradonačelnicom i resorno zaduženim za privredu i na te predloge koje smo mi izneli, koji se odnose na ovlašćenja koje ima lokalna samouprava. U tom delu smo i razgovarali na poboljšanju, odnosno kvalitetnoj saradnji između te dve strane, da naime kroz bolji rad preduzetništva će samim tim kvalitetnije se uplaćivati doprinos i ono već što ide u budžet grada koji je izuzetno u lošem stanju, naime zbog objektivnih okolnosti rada, odnosno nerada željezare i drugih velikih sistema, tako da se grad praktično oslanja samo na preduzetništvo i na tu privredu koju sačinjavaju mala i srednja preduzeća. U kontekstu toga smo i hteli da zbog izuzetno teškog stanja, skoro alarmantnog u preduzetništvu, gde imamo trend zatvaranja radnji koji je mnogo veći nego otvaranja istih, da pokušamo da privedemo nekoj primjerenijoj meri, odnosno ekonomskoj snazi preduzetništva, iznose nekih davanja prema lokalnoj samoupravi. Tu se pre svega odnosi na visinu komunalnih taksi, na davanja na ime usluga javnih preduzeća, komunalnih javnih preduzeća, vodovoda, komunalnog i toplifikacije, gdje su cene enormno veće za preduzetnike nego za građanstvo. Imamo jedan pozitivan primjer da se grejanje smanjilo za 50% i sada je u odnosu 1:1,5 i u nagovešte lokalne samouprave ide ka izjednačavanju istih, znači i za građanstvo i za preduzetnike. Znači, mi smo tražili da i u ostalim shvatajući probleme budžeta, da se pokuša da se iznađe rješenje da u sledećem periodu, sad je naime to više nemoguće jer je već Skupština donela odluku o komunalnim taksama, da se uvijek u kasnijem periodu razmisli o visini tih istih, jer naime opterećenje preduzetnika je toliko da za posljedicu ima upravo ono neplaćanje već ovakvih taksi.